cielo grama quando miravano a Pejzića, kada su leteli avioni i kamioni i dobre smo mikove vidjeli, a sve to možete vidjeti na YouTube kanalu. Snimatelj je bio televizija Živice i Izvorna TV, Ibra Zahirović. Peran od Nezina Kisanovića i Pacan od Braći Hasić. Prošao je šablon, Peran vlasništvo, Nezir Asanović, čeka ga tamo zauktali Medonja od braće Hasić. Aman se i Peran je osjekle borbe, a? Bogazon traži za Napolje. Sad će ti dođe valjamo kući na borbe. Ako se Hesija ne ubaje. Misli smuđe. Sudija, šta misliš sudija? Sudija, ajde oba dva sudija. Ajde muče, nadzira, nemamo kad čekati. Evo, uvi silom. A Zeko jedan, neće više nijedan ko Zeko mu se posvati. Sutra jednu od udarnih bolnica sam dobio od Vajda Turanovića, ali će Zeko vlasništvo Jasmin Redić i Ringić od Marka Šimoljića podoraži srebrni kalviće, sutra 19 udarnih borbi. To sam nekoliko puta rekao kad je bila pauza. Ali ona borba koja nikom neće ostaviti ravnodušnju sutra, udarnu borbu dolaze nam šampioni u srednjoj kategoriji. Golub Hajrudin Alin, grad Vorgošća i FIBE vlasništvo, Emir Karahodić i Privitković Ivanović. Će ovdje udariti prvi u četvrtoj borbi današnjeg programa. 28. decembar 2023. godina. Ovo kao da treba. Koji? Ja, evo se.
Strika, šta me gledaš, kuda sam špansko selo ti pročno. Ne, ne već suče, ti odmah odu. Pa strika. Ne, ne, govorim, ako hoće prodat ovu trogu. Lijepo, hoće se bos. Prije borbe im da u. Vamo na hranu. Tako bi bilo, nije nahranjeno, kako bi Halida uhranila? Ne znaš ti Halida, ja ništa. Toka, to ti kupuješ, nema toga, ali... Ne još ti riješ, sam ko uhranio, ovo kad je Hadži Adol dirigent. Ko Hadži je kantica i pa... Ha, nemaš ti tu. Biće otvorena borba do samog kraja. Kako je za reći, Perano Benezira Savovića i Medulja braće Hasić, Metići Bajovići. Ono je tvrdo kroz zemlja, ono, jasno. Može publiko, aplauz za Osmana, glavnog organizatora, nas čuje, ajmo, zagnite svoje danove i za ovu morgu. Tako je. Medonja, braće, Hasi. Ukliješili si svoje dišanske sprave. Peran Nezir Osanović i Medonja, braće, Hasić. Hači, haš. Rika, vraće, haš. Ovo je široko, le. Peran, jasno. Sano. Jasno, ljudi, on kuku. Ko čutu ga, ništa. Jedna se njim da se ima. Vrlo dobro, rekao. Ja pomijem kako ja se Bježi Jasmine! Bježi Jasmine, smeta! Hvala.
gore. Izjednačena borba do sada. Izjednačena borba do sada. Peran u vlasništvu Nezira Sanović, Nasuvašić i mjesto i Bik Medunja u vlasništvu Rači Hasić, Bečić i Banović. Komšinski derbi, kako kažu naši navijači i naša draga publika. Ja vas još jednom volim, publika, može li aplauz za organizatora Osmana Karahmetovića i za ovu četvrtu boru da vas čujem. Tako je. Vidimo se na aplauz. Ali kako će se sutra aplauzirati jer nam ima 19 strašnih borbi iz čitave Bosne i Hercegovine. U petoj borbi danas ide Putalj, vlasništvo Alija Sabegović i Macan Adnan Kukić. Medonja Nezira Hasanovića i Medonja od braće Hasić. Kodira kod Osmana Karahmetovića. Banović, selo Banović. Snima se jače. No, to je ta Učubić. Ja sam
Ja ružno stao. Gača, malo mi je taj gača. Napijem se, tamo se voli uvijek, voli mi je krvo. Izjednačena borba kako su uklještili svoje rišanske sprave Peran, vlasništvo Nezira Sanović i Vik Medulja, braća Asić, popuštanja još nema i kako ja pratim ovaj sport, ovdje će vještina i možda kondicija odlučiti ko će koga izbaciti, ostaje da se vidi. Ali samo vas obavijesim, sutra nas čeka pravi spektakl, 19 borbi, najjači bikovi nam dolaze iz čitave Bosne i Hercegovine kod Osmana Karahmetovića. Još jednom budite i vi dio spektakla sutrašnjeg 29. decembarskog dana, ako Bog da, od 11 sati. Završi se borba, pobjedi medalja u vlasništvu braće Hasić. Peran je bio u borbi, pružio je koliko je mogao, ali tako je to u sportu. Kad neko mora izgubiti, neko pobijeti. Pozdrav te braću Hasić, publiko, jednim velikim aplauzom. Zaslužili su braća Hasić. Oni su imali šampiona u lahkoj kategoriji, legendarnog Bikana. Kada je bio šampion Grbeča? Pobjednička. Pobjednička.